Racionalizacija opštinske uprave i smanjenje broja zaposlenih u javnim preduzećima i ustanovama u Šidskoj opštini bio je jedan od prioritetnih zadataka lokalne samouprave u Šidu u toku 2015. godine. Ta odluka praktično je realizacija zakona o maksimalnom broju zaposlenih koji je donet od strane Skupštine Republike Srbije i odluke Vlade Republike Srbije koja je usledila nakon toga, ne onako kako je to bilo predviđeno zakonom u septembru mesecu, nego tek sada u decembru mesecu. Srećna okolnost koja će uticati na to da će broj radnika kojima će se uručiti otkazi biti minimalan je činjenica da su privatizacijom javnog preduzeća Radio Šid i gašenjem javnog preduzeća Sportski centar Šid, kao i odlaskom određenog broja radnika u penziju, opština Šid je praktično ispunila planiranu kvotu smanjenja lokalne administracije koju je propisala Vlada Republike Srbije. Mi, zahvaljujući ovim aktivnostima koje se napred naveo, nismo došli u situaciju da moramo bukvalno trenutno nekog racionalizovati. To je, međutim, jedna strana medalje, znači ta praktična racionalizacija se odnosi na 2015. godinu iz razloga što znamo da se zakon primenjuje skroz do kraja 2018. godine, da će se primenjivati etapno, ali eto, zahvaljujući ovome svemu što sam napred naveo, u ovoj godini mi za pravom nekom racionalizacijom nemamo nekih dodatnih potreba, izuzev što smo čuli da naš dom zdravlja, čiji smo mi isto tako osnivač i koji se što se tiče plata finansira iz Republičkog ministarstva, mora izvršiti racionalizaciju nekih 15 ljudi. Paralelno sa ovim projektom u opštinskoj upravi se radi nova reorganizacija i sistematizacija koja bi u narednom periodu omogućila bolju i efikasniju lokalnu administraciju.